Sajam kreativaca, kreacije i rukotvorine 4 biće održan sutra, u subotu 2. oktobra, na gradskoj plaži na Moravi u Čačku. Kao i prethodnih godina, na sajmu će svoje rukotvorine prikazati brojni kreativci iz našeg grada. Sajam će biti otvoren od 12 do 20 časova, kada će posetioci imati priliku da kupe različite rukom rađene predmete, nakit, lutke i sl. Organizator sajma je Udruženje Naše drvo u saradnji sa Narodnim muzejom Čačak i Sportskim centrom Mladost. Manifestaciju je finansijski podržao grad Čačak.